Saobraćajna studija strateški je dokument vrijedan blizu 850.000 konvertibilnih maraka kojeg je grad Tuzla dobio kao poklon države Švicarske. Riječ je o dokumentu kojim se reguliše i uređuje saobraćaj na području cijelog grada. Studijom se uređuje javni prevoz, izgradnja biciklističkih staza te se izuzetna pažnja posvećuje sigurnosti pješaka. Prema ovoj studiji javni prevoz mora biti pouzdan, jednostavan i siguran. Cilj je da taj javni prevoz bude što kvalitetnije predat, odnosno na usluzi građana, sve u cilju da se unutar samog grada mobilnost što više poveća, a da kroz to bude i zaštita okoline na najvišem nivou, a naravno i da socijalni aspekt, to je treći princip, bude zastupljen dominantno kako bi građani uz nisku cijenu mogli koristiti taj saobraćaj. Teži se razvijanju saobraćajne komunikacije po uzoru na Kopenhagen, u kojem je razvijena mreža biciklističkih staza, te se sav saobraćaj prilagođava pješacima i njihovoj sigurnosti. S tim u vezi, saobraćajna studija za grad Tuzlu na određeni način u prvi plan stavlja sigurnost pješaka. Prema nekim procjenama za grad veličinu Tuzle, s obzirom da nemamo egzaktne podatke, pješačenje zauzima oko 60% svih kretanja, jer svaki učesnik u saobraćaju na početku je sami pješak. Da ćemo u narednom periodu dosta više pažnje posvetiti samim pješacima, zatim bicikličkom prometu i javnom prevozu, a na odgovarajući način možemo to reći na uštrb motorizovanog prometa. I sad imamo ozbiljnu strategiju i sad znamo što treba raditi i sad možemo raditi korak po korak, zavisno od toga koliko imamo para u budžetu. Studija predviđa i preporučuje izgradnju mostova koji će povezivati određene dijelove grada, a čime će pješaci izbjeći korištenje glavnih saobraćajnica. Prioritet je izgradnja biciklističkih staza i stvaranje uslova da Tuzla dobije rekreacione staze i trase, tačnije saobraćajnu mrežu prilagođenu svim učesnicima u saobraćaju.